Dobroveče, dobrodošli u BDC Vijesti. Obilježen dan oslobođenja u Brčkom. Brčko distrikt još uvijek nema zakon o pčelarstvu. U Brčkom obilježen Međunarodni dan Roma. Bosansko-hercegovački blok. Nećemo biti opozicija interesima BiH. Pravimo dokument za sve građane. Sukobi u Libiji. Kod Tripolija poginula 21 osoba, 27 ih je ranjeno. Savez boraca NORA 1941. do 1945. obilježio je 74. godišnjicu od oslobađanja Brčkog. Organizatori su, obilježavajući 7. april, željeli još jednom ukazati na značaj antifašističke borbe i cijelog pokreta na području bivše države. Predsjednik SUBNOR-a Brčko distrikta Janko Vuković je kazao da su pokušaj i prekrajanje istorije alarmantni i da se tome mora stati u kraj. Poklanjamo se pred ovim bistama našim borcima i da ćemo njegovati borbu Drugog svjetskog rata, da ćemo stati na kraj onome, u stvari da ćemo uticati na one koji žele da izjednače fašizam i antifašizam u Drugom svjetskom ratu. Među brojnim zvanicama i delegacijama koje su položile cvijeće na spomen kosturnicu bio je i ministar u vladi Republike Srpske Petar Đokić, koji je istakao da je antifašizam tekovina koja veže sve narode sa područja bivše Jugoslavije. Nijedan narod, bez obzira kakve okolnosti nastanu i koliko se društvenih promjena desi, ne treba da dopusti da zaboravi svoju istoriju, posebno one svijetle stranice te istorije. Obilježavanjem važne godišnjice i ove godine je iskazan značaj ovog datuma u brčanskoj istoriji, a podsjetit ćemo i da je samo godinu dana kasnije u Brčkom počela i jedna od najvećih omladinskih radnih akcija na izgradnji pruge Brčko-Banovići. Brčko distrikt BiH u mnogo čemu razlikuje se od ostatka BiH, pa i regiona. Ono što ga čini posebnim, između ostalog, je i što svih ovih godina nema zakon o pčelarstvu. Kako pčelarstvo u Brčko distriktu nije zakonski uređeno, distrikt je postao pogodno tlo za razne malverzacije, kaže predsjednik pčelarskog udruženja Matica Nikola Kerezović. Tvrdi da rad u voćnjacima i pčelinjacima nije usklađen, dok bez ikakve dozvole brčanska polja za ispašu pčela koriste brojni pčelari iz drugih krajeva Bosne i Hercegovine. Znamo da iz federacije ima na 10 mjesta pčelinjaci nekakvi su došli i mi znamo da mi imamo dobar posticaj u Brčkom, to je 30 maraka i najezda je iz drugih okolnih mjesta, dolazi ovdje i to hoće da prošvercuju i toga ima. Iz vlade stižu povoljne vijesti. Nacrt zakona i kažu pripremljen. Njim su između ostalog definisana prava i obaveze kako pčelara, tako i voćara, inspekcijske kontrole te sankcije za kršenje zakona. Međutim, tekst zakona još se nije našao pred poslanicima Skupštine. Samo je pitanje časa, poslat je čak i na mišljenje sekretarijatu, poslat je na mišljenje direkciji i pravobranilaštvu. I imamo sad, nakon donošenja jedinstvenih pravila, šalje se i na životnu sredinu, znači na praćenje u pogledu da ima uticaja na životnu sredinu, tako da imamo još 4 organa, to su javni, to je urbanizam, zdravstvo i privreda. Na području Brčko distrikta ima 14.000 košnica i 220 pčelara koji dobijaju podsticaje od vlade. Postoje i 3 udruženja pčelara, bar za sada. Danas je Međunarodni dan Roma, dan kada se slavi romska kultura i širi svijest o problemima s kojima se Romi suočavaju. U okviru manifestacije Dani IPE u Brčkom 2019 u naselju Broduša u Romskom domu obilježen je ovaj dan. Manifestaciji su prisustvovali pripadnici policije Brčko distrikta BiH te članovi Omladinskog centra Vermont iz Brčkog, ali i mnogi drugi koji su došli pružiti podršku najbrojnijoj nacionalnoj manjini.
Udruženje Romi na dijelu organizacijom ove manifestacije otvorilo je prvi romski dom u Bosni i Hercegovini. Kako i sami kažu, svakodnevno se suočavaju s problemima ostvarivanja prava na zaposlenje, obrazovanje, ali i neriješena stambena pitanja. Ova manifestacija je prava prilika da ukažu na svoj položaj, te apeluju na nadležne institucije kako bi učinili nešto po pitanju rješavanja gorućih problema. Napominju da je primjetan pomak u oblasti inkluzije mladih Roma u nastavni proces. U domu znači otvaramo, to jeste, imat ćemo znači ovdje djecu romsku i neromsku. To će biti znači obdanište predškolskog uzrasta, znači mogu da se obrate, mogu da dođu, dovedu djecu, roditelji, svi da upišu, da se priključe ovdje s nama, mogu da surađujemo tu djecu, da vaspitamo, da ih obrazujemo, tu da imamo znači da ta djeca ne budu baš zaostala, znači imamo, ne trebaju ništa plaćati, zato što idemo da tu djecu znači mi školujemo, obrazujemo, da ih izvedemo na pravi put. Danas ćemo učiti, pisati i čestitke raditi. U rad udruženja Romi na dijelu uključen je veliki broj stručnih lica koji na adekvatan način kroz kreativne radionice i druge aktivnosti radi s mališanima. Nadamo da će u ovoj godini krenuti sa realizacijom i ostalih obnovom kuća predviđenim kroz sanaciju, poboljšanje uslova romskih. Ove godine smo odlučili da im doniramo jedan računar za potrebe njihovog udruženja. Također, mi u okviru naših aktivnosti pripremili smo danas i mališanima koji budu tu bojanke za djecu i bojice koje su, bojanke su edukativnog karaktera i djeca će moći da uče vezano za saobraćaj. Godine 1971. prvi put je obilježen Dan Roma s ciljem promovisanja romskih običaja i kulture. Od tada ukazuju na sve poteškoće sa kojima se suočavaju i zahtijevaju da postanu ravnopravni članovi društva, ponosno ističući svoju romsku pripadnost. U Sarajevu je održan sastanak BiH bloka, odnosno stranaka koje ga čine, a to su Naša stranka i Socijaldemokratska partija. Na sastanku je razgovarano o narednim koracima BiH bloka i formalizaciji odnosa unutar te političke opcije. Damir Mašić, politički direktor SDP-a, je kazao da je razgovarano o tome da se privede kraju proces formalizacije BiH bloka i da se otklone sve sumnje šta će se dalje dešavati unutar BiH bloka. On je naglasio da BiH blok neće biti opozicija interesima države Bosne i Hercegovine, te je kao primjer naveo funkcionisanje zastupničkog doma parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. Potpredsjednica naše stranke Sabina Ćudić istakla je da su ciljevi i zadaci radnih grupa BiH bloka usaglašavanje razmišljanja SDP-a i naše stranke, te izrada dokumenata iza kojeg će stati šira zajednica. Ona je dodala da su ostvareni i kontakti s novim potencijalnim članovima BiH bloka. A u nastavku pogledajte još vijesti iz Bosne i Hercegovine. Bosansko-hercegovačkim telekom operaterima danas su svečano uručene dozvole za početak implementacije projekta uvođenje 4G mreže u Bosnu i Hercegovinu. Regulatorna agencija za komunikacije Bosne i Hercegovine dodijelila je dozvole za uvođenje 4G mreže predstavnicima BiH Telekom i HT Mostar, dok će dozvola naknadno biti uručena Telekomu Srpske. Predsjedavajući Vijeća ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić je rekao da je Sarajevo prvi grad koji je dobio pravo na korištenje 4G mreže. Dodao je da će u narednih 5 godina 4G mreža biti uspostavljena kod svih operatera, te da su 3 telekom operatera u Bosni i Hercegovini spremna za implementaciju ove mreže. Direktor Regulatorne agencije za komunikacije Predrag Kovač rekao je da komercijalizacija ove usluge počinje 8. maja. Sud Bosne i Hercegovine osudio je bivšeg pripadnika rezervnog sastava milicije Tukovi pri stanici javne bezbjednosti Prijedor, Milića Jurišića, na 11 godina zatvora za zločin protiv čovječnosti na području Prijedora 1992. godine. Javlja Birn BH. Jurišić je osuđen po 5 tačaka optužnice za progone, ubistva, pokušaj ubistva i nečovječno postupanje. Istom presudom Jurišić je oslobođen po 3 tačke optužnice. S Jurišićem je bio optužen i Dragomir Tintor, koji je u međuvremenu preminuo.
Nastavak konstitutivne sjednice Skupštine Tuzlanskog kantona prekinut je danas zbog neslaganja u klubu Bošnjaka u vezi sa predsjedavajućim Skupštine. Sjednica na kojoj je trebalo da bude izabrano rukovodstvo i konstituisani klubovi poslanika konstitutivnih naroda i ostalih u Skupštini prekinuta je nakon samo nekoliko minuta rada. Klub Bošnjaka trebalo bi za nekoliko dana da predloži novog predsjedavajućeg kantonalne Skupštine iz reda bošnjačkog naroda, koji bi trebao da dobije podršku nadpolovične skupštinske većine. Operativna grupa za koordiniranje aktivnosti i nadzora nad migrantskom krizom na području Unsko-Sanskog kantona na današnjem je sastanku odredila rok od 30 dana da nadležne državne institucije izmjeste migrante i izbjeglice, trenutno smještene u privatnim centrima Bira i Miral, u nenaseljeno područje izvan gradova i da se ovi centri zatvore. Kantonalni ministar unutrašnjih poslova Nermin Kljajić ponovio je važnost angažmana službe za poslove sa strancima Bosne i Hercegovine, koja se u proteklom periodu ne odaziva na pozive u pomoć. Još jednom je istaknuo i kako se neće dopustiti otvaranje eventualnih novih prihvatnih centara na području kantona, dok su predstavnici Crvenog križa USK realizirali akciju informiranja svih migranata i izbjeglica o lokalitetima kontaminiranim minama s ciljem njihove zaštite prilikom pokušaja prelaska granice Evropske unije. Predstavnici atletskih klubova, sportskih udruženja i ostali korisnici trim staze za trčanje i rekreaciju uputili su vladi Brčkog distrikta inicijativu u kojoj predlažu mjere kojima bi se staza zaštitila od daljnjeg uništavanja. Članovi klubova u inicijativi predlažu postavljanje vertikalne signalizacije, izradu i podjelu edukativnih letaka sa informacijama o adekvatnom korištenju i zaštiti trim staze. Predsjednik atletskog kluba Brčkog distrikta Borislav Đurđević ističe da se ovom inicijativom želi skrenuti pažnja na nesavjesno uništavanje trim staze. Pa naravno onaj koji je investirao tako veliki novac u to mora da razmišlja i o tome. Očigledno, znači kako vidimo sada kakav je odnos do te staze, nije bilo dovoljno razrađenog projekta u tom pravcu. Može se staviti vertikalna, horizontalna signalizacija da se kaže šta se smije tamo raditi, šta ne smije, da li se smije baš žvaka, da li se smije ući sa kramponima i tako dalje, sve ono što ruinira. U ovom momentu mislimo da je to jedno od rješenja i onda ćemo mi naći načina da eventualno taj mali prostor koristimo u jednom dijelu za naš trenažni proces. Dodao je i to da pokušavaju na ovaj način skrenuti pažnju da je Brčko jedan od rijetkih gradova koji je u sportsku infrastrukturu investirao milione, ali da i dalje nema nikakvu sportsku infrastrukturu, posebno u bazičnim sportovima. Pokaznom vježbom bezbjedne vožnje za motocikliste počeli su dani IPE u Brčkom. Manifestacija će trajati 8 dana. Stiglo je proljeće, sa njim i sezona vožnje motocikla. Zato iz brčanske policije poručuju na oprez. Prvo pravilo je kažu da se bez zaštitne opreme ne sjeda na motor. Podsjećaju da je to zakonska obaveza svih vozača dvotočkaša, koji su inače najugroženija kategorija na putevima. Ja bih iskoristio sada ovu priliku da pozovem sve učesnike u saobraćaju da poštuju propise predviđene zakonom o osnovama bezbjednosti saobraćaja. O toj temi razgovarali su i sa članovima brčanskih motoklubova, pred kojim su izveli pokaznu vježbu bezbjedne vožnje. Bila je to ujedno i aktivnost članova Međunarodne asocijacije policajaca, kojom su počeli obilježavanje dana IPE u Brčkom. U srijedu dobrovoljno daljivanje krvi, u četvrtak sa srednjim školama ćemo da organizujemo turnir u odbojci sportom protiv droge i u petak imamo seminar. U subotu imamo 5. međunarodne IPA susrete. Brčko će tako biti domaćin policajcima iz 8 država. Poslednjeg dana manifestacije predstavnicima IPA klubova biće uručene plakete prijateljstva.
U sukobima koji su počeli prethodnog vikenda u Libiji do sada je poginula 21 osoba, dok ih je 27 ranjeno. Situacija je kritična, a strane države su već od sinoć počele evakuaciju osoba iz Libije zbog pogoršavanja situacije u ovoj zemlji. Uprkos molbama UN-a da se napad Kalife Haftara okonča i da se sukob pokuša riješiti pregovorima, to se nije desilo. Iz UN-a su također zatražili 2 sata potpunog mira kako bi evakuisali civile, ali njihova molba nije uvažena. U Libiji trenutno postoje 2 vlade. Jednu vladu koju je priznala međunarodna zajednica predvodi premijer Fayez al-Sarraj, dok drugu vodi Abdullah al-Thani i koju podržava general Kalifa Haftar. A u nastavku pogledajte još svjetskih aktuelnosti. Premijerka Novog Zelanda Jacinda Ardern rekla je danas da će istraga imati vremena do decembra da utvrdi da li je ova zemlja mogla da učini nešto da spriječi napade u džamijama u kojima je ubijeno 50 ljudi. Ona je najavila da će se komisija pozabaviti aktivnostima osumnjičenog prije napada, uključujući relevantne informacije iz vremena koje je proveo u Australiji, o njegovom dolasku i boravku na Novom Zelandu, njegovim putovanjima i tome kako je pribavio dozvolu za oružje i municiju. Također, istraga će se baviti i njegovim korištenjem društvenih mreža i vezama sa drugim ljudima, kao i radom špijunskih agencija Novog Zelanda. Ardern je rekla da će Kraljevska komisija prvi izvještaj podnijeti 10. decembra. Zbog kršenja ljudskih prava, Vijeće Evropske unije produžio je sankcije Iranu za još godinu dana. Prema saopštenju Evropske komisije, sankcije vlastima Irana su produžene do 13. aprila 2020. godine. Sankcije se odnose na listu na kojoj se nalaze jedna kompanija i 82 fizička lica iz Irana. Sankcionisanim je zamrznuta imovina na teritoriji Evropske unije i zabranjen im je ulaz u zemlju Unije. Također je zabranjeno u Iranu izvoziti opremu koja bi mogla biti korištena za prisluškivanje i druge nezakonite radnje. Zbog kršenja ljudskih prava, Evropska unija je Iranu uvela sankcije 2011. godine. S druge strane, Evropska unija je ukinula ekonomske i financijske sankcije koje su Iranu ranije uvedene zbog razvoja nuklearnog programa. Posljednjih 60 migranata koji su ostali u kampu na sjeveru Grčke nakon trodnevnih sukoba s policijom u kojima je učestvovalo više od 1000 migranata, napustili su svoje pozicije. Do sukoba s policijom došlo je zbog toga što su migranti povjerovali u lažne vijesti na internetu da su ukinute zabrane putovanja u centralnu i sjevernu Europu. Među 60 migranata koji su ostali na svojim mjestima uhapšena je nekolicina koji nisu imali validna dokumenta. Ostali su, kako navodi AP, krenuli prema migrantskim kampovima ili stanovima u Grčkoj. Gotovo 2000 migranata je u subotu najavilo kako namjeravaju krenuti iz Soluna prema granici sa Sjevernom Makedonijom i odatle otputovati u Srednju Europu. Zbog neuspjelih dogovora sa vladom, nastavnici i vaspitači širom Poljske stupili su u štrajk te zahtijevaju povećanje plata. Mnoge škole danas su bile zatvorene. Odluka o pokretanju štrajka donesena je nakon što su sinoć propali razgovori između vlade i najvećeg sindikata u prosvjeti. Vladine prijedloge prihvatio je samo mali sindikat Solidarnosti i njegovi članovi nisu u štrajku. Štrajk je pokrenut samo nekoliko dana prije važnih ispita u osnovnim i srednjim školama uoči kraja školske godine i nekoliko sedmica prije izbora za Europski parlament koji su važni za vladu Poljske. Ovo je prva ovakva akcija radnika prosvjete u Poljskoj od 1993. godine.
Bilo je to sve za ove BDC vijesti. Ostanite uz program naše televizije.